إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا حالك فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Draga braćo i poštovane sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Po najavljenoj temi mi smo večeras htjeli nešto da progovorimo o Ali ibn Abi Talibu i o njegovoj porodici. I vidjet ćete da je za njegovu porodicu u velikoj mjeri preživljavali su sve ono što se dešavalo umetu od prvih dana pa sve na posljedku i do današnjih, tako da iz života Aline porodice možemo izvući velike pouke historijske i možemo imati uvid u mnoge fitne koje su se desile kroz historiju islama. Samo predavanje ima i svoj neki naučni karakter, znači u osnovi nije opšte predavanje gdje bi poradili na svijesti podizanju onako imanske neke atmosfere, ali ćemo pokušati da sve one suhoparne podatke izbjegnemo i da se usredsredimo samo na one podatke s kojih možemo izvući određene pouke. Inače, Ali radijallahu ta'ala je bio Amidžić i zet našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. I kada govorimo o njegovom porijeklu, govorimo i o porijeklu našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam, s obzirom da su im očevi braća, s obzirom da su im očevi braća. Kao što je i naš poslanik sallallahu alaihi wasallam imao 11 amidža, tako i Alija radijallahu ta'ala anhu imao 11 amidža. I mi ih ovdje nećemo spominjati, nama nisu ni važni. Interesantno mi je možda spomenuti da je prilikom rođenja Alina majka je sina nazvala Esedom. Nazvala ga je lavom po svome ocu. Otac tada nije bio Alin prisutan, Ebu Talib tada nije bio prisutan, pa kada je došao i upitao novorođenče kako je, šta je dobio muško, žensko, kako je dala ime, rekla je da je dala po ocu Esedom, pa je on zamolio, ipak, reći ćemo zamolio je, Bog zna kako je sve to pričalo, ipak da promijeni ime, nije bio zato da nosi ime svoga oca. Ali ovo je period džahilijeta, mi ne govorimo ovo u periodu muslimana, da vidjet ćemo nekada u budućnosti kada budemo radili recimo za Osmanove potomke, Omerove potomke, u ženskoj lozi ponavlja se ime Omer, Osman, mislim kada se iz te porodice nemoguće izbjeći ta imena. U svakom slučaju tada je Ebu Talib zamolio ipak da se promijeni ime. Imao je puno nadimaka, Ebul Hasan, Ebul Hosein, imao je Ebul Qasim Hašime, Ebul Sabtain, znači otac dvojice unuka našeg poslanika Muhameda s.a.v. Emirul Mu'minin je jedan od njegovih nadimaka i Rabi Hulefaj Rašidin, četvrti pravedni halifa, tako da su to neki nadimci po kojoj mi možemo skontati da je riječ o Ali radijallahu ta'ala anhu. Ebul Talib je puno volio našeg poslanika Muhameda s.a.v. I znate hizmet koji je učinio prema poslaniku Muhammedu s.a.v. briga o njemu, ali ipak Allah mu nije dao da primi islam. Allah mu nije dao da primi islam, tako da je umro na kufru i naš poslanik s.a.v. koji je puno težio od njegovom primanju islama, govori da će zbog svog hizmeta koji imao i doprinosa muslimanima i zaštite muslimana biti u najnižim ljestvicama džehennemske vatre, odnosno u jednoj predaji se kaže da će samo biti stopalama na dvije žeravice džehennemske, a od toga će mu mozak ključati. Njegova majka Fatima, ćerka Esedova, ona je primila islam rano i ona je u osnovi vodila brigu, to je faktički druga majka našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam, s obzirom da je on ostao jetim, o njemu je uzeo brigu Abdulmutalib, poslije Abdulmutalibove smrti Ebu Talib. Ebu Talibova žena imala najveću odgovornost da po pitanju odgoja našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Kaže se da je učinila hidžru sa našim poslanikom Muhammedom sallallahu alaihi wasallam i da je umrla za vrijeme poslanikovog života. Pored toga, Alija je imao trojicu braće. Najstariji je bio Talib, zato se njegov otac zove otac Talibov, Ebu Talib. Talib nije primio islam, ali brat najstari. I učestvovao je protiv muslimana u bici na Bedru, ali ne svojom voljom. I kaže se da je puno volio našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam,
ali nažalost nikada nije primio islam i umro je kao nevjernik. Ali, iako nije bio musliman, opjevao je neke pjesme kao pjesnik u kojima hvali lik našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Znači, njegov otac Ebu Talib umire kao nemusliman, kao nevjernik, i Talib, najstari brat Ali, umire kao nevjernik, ali ni od koga nije došao ezijet našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. I to je najbliža rodbina našem poslaniku, mada smo vidjeli Ebu Leheb i mnogi drugi koji su bili bližna rodbina našem poslaniku, to i nije sprečavalo da mu nanose neprijatnosti. Ovo je bila strana njegove porodice koja mu nikad u životu nije nanosila zlo. Jedan od Alini braće je bio i Akil. On je primio islam na dan oslobađanja Mekke, ili se spominje čak i nešto ranije. Spominje se na Hudejbiji, da je, kada je sporazum na Hudejbiji 8. godine po Hidžri bio, da je tada primio islam, jer bilo je Mekanlija koji su tada tajno primili islam. Pretpostavlja se da je u bici na Mu'ti prisustvovao na Huneinu. Prilikom oslobađanja Mekke nije bio prisutan zato što je bio bolestan i umro je na početku jezidove vladavine. A početak jezidove vladavine je jedan crni period muslimanske historije. Kaže se da je tada imao 96 godina. Jedan od Alini braća je bio i Džafer. On je bio među prvim muslimanima i bio je od ljudi koji je puno volio siromahe. Učinio je hidžu u Habešu. Zatim, kada se govori o susretu habešijskog vladara Neđašije sa muslimanskom delegacijom, upravo je Džafer predvodio tu delegaciju. Habešijski kralj Neđašije je primio islam upravo preko Džaferovim sebebom, ali i inog brata. Tako da je ovo jedna istaknuta ličnost, poginuo bici na Mu'ti, jer ukoliko se sjećate, najvjerojatnije ste slušali tada Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada je uputio vojsku bitka protiv Rimljana, proglasio trojicu emira, pa je rekao, prvo je Zaid ibn Harithe, on je emir, on će nositi zastavu, ukoliko on preseli, onda Džafer ibn Ebi Talib, ukoliko on preseli, da poslije toga uzme Abdullah ibn Revaha. Pa su sva trojica preselila, pa je Halid ibn Velid preuzeo zastavu i uradio ono što je uradio, izvukao muslimansku vojsku, iako u onom trenutku kada su došli u Medini živi, bez većih gubitaka, muslimani su ih dočekali, što kažu naši, na nož. Faktički su ih kamenovali, niste pobjedili, a vratili se živi. To je bila velika sramota, ali tada je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem objasnio da je to pobjeda, da su žive glave izvučene bez gubitaka, i onako je bilo nemoguće ostvariti. To je promijenilo u potpunosti tog ratovanja. Do tad se bilo plemenska ratovanja i borba za, kasnije koje će doći za oslobađanje Mekke, i ono što se dešavalo na Bedru, na Uhudu, sve to unutar neke male arapske sredine, male arapske ako se pogleda globalno na svjetskom nivou. Ali kada su krenuli protiv Rimljana, vidjeli su da te metode ratovanja ne idu, i tada su počeli da razmišljaju o skroz drugačijoj vojnoj hijerarhiji. Što se tiče Alini sestara, imao je Umuhani, Fahita, Fatime li Hind, sve u svemu, islam je primila na dan oslobađanja Mekke i umrla je 40. godine po Hidži, posle Narlije radijallahu ta'ala anhu, i ova njegova sestra Umuhani prenosi 46 hadisa. 46 hadisa. Alina sestra, alejkum selam. Opet, kad spomenemo da je neko od njih prenosio hadise, to je jedna posebna ljestvica, čak i u toj generaciji. To je velika usluga koja je učinjena muslimanima, islamu i muslimanima, a vidimo da je ova njegova sestra 46 hadisa prenijela. Pored toga imao i sestru Džumanu. Ona nije prenijela nijedan hadisa, umrla je kao muslimanka tokom života našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ukopana je u Medini. Na osnovu ovoga, ako pogledamo braću i sestre i njegove roditelje, vidimo da je Ali radijallahu ta'ala bio izuzetno plemenite porodice koja je pomogla puno islam i muslimane, i s aspekta borbe i s aspekta zaštite našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i sa znanstvene aspekta, s obzirom da su prenosili hadise našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Što se tiče njegove porodice u smislu žena i djece, njegova prva supruga je bila Fatima, šćerka našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, i ona mu je rodila dva sina i dvije šćerke. Rodila mu Hasana i Huseina, i rodila mu je pored toga Zeynep stariju i Umu Kulthum stariju. Znači dva sina i dvije šćerke. Isto je oko imena Hasana i Huseina bilo problematično. Najprije Ali radijallahu ta'ala anhu Hasanu dao ime Harb. Pa kad je došao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pitao o stanju djeteta, pa kaže, dali smo ime Harb, kaže, on je dobar, Hasan je dobar.
znači da, i da on naslovio ga Sad Hasan. Pa je došao drugi put kada se rodi Husein, opet je Alija Harb. Pa kaže, on je malo dobro, da ne kažemo dobrica, s obzirom da imamo jako loše iskustvo sa jednim dobricom iz našeg komšiluka, koji je skoro, alhamdulillah, otišao na sud Allahu subhanahu wa ta'ala i kojeg će snaći ono što i zaslužuje. Ali u svakom slučaju malo dobro, Husein. I naš poslanik je, eto, ponavlja se u Alinoj porodici da nikako ne uspjevaju da proguraju ime koje žele barem jedan od roditelja. O Hasanu i Huseinu, to je priča sama po sebi i u velikoj mjeri znate, dotaći ćemo se nekih sitnih detalja njihovih života. Interesantno je možda spomenuti njegovu čerku Umu Kulsum, Alinu čerku Umu Kulsum, koja se udala za Omera radijallahu ta'ala anhu. Alina čerka se udaje za Omera radijallahu ta'ala anhu i rodila mu je dvoje djece, Zejda starijeg i rodila mu Ruqayju. Zejda starijeg i rodila mu Ruqayju. I pogledajte sad Zejd stariji. Kakav je njegovo porijeklo? Otac mu je Osman, odnosno Omer, ovdje govorimo o Omeru. Otac mu je Omer, djed mu je Alija, pradjed mu je poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Znači, ne može biti jedna interesantna kad se pogleda u njegovo porijeklo. Kaže, rođen je zadnje godine života svoga oca, 23. godine po hidžri, umro je istog dana kada je umrla njegova majka Umu Kulsum, tokom vladavine Muavije radijallahu ta'ala anhu. Kaže, ukopani su u istom groblju s tim što je njegova majka Umu Kulsum, s obzirom da je bliža našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, ipak njegova unuka bila je ukopana bliže kibli. Što se tiče Ruqayje, Umu Kulsum se je šerka Alina se poslije Omerove smrti udala za Avna ibn Džafera, spomenuli smo Džafera, on je u bici na Moti preselio, kada je on preselio, udala se je za njegovog brata Abdullaha. Tako da su ostali u toj nekoj, koji je ranije, inače Alin, Avnov brat je ranije bio oženjen njenom sestrom. Kada je ona preselila, on je oženio ovaj ostalo udovica, to je u tom periodu. Morate da se vratite u stanje tog perioda. Nema socijale, znači nema biroa za zapošljavanje, nema, društvo ne funkcioniše. Nigdje na svijetu u taj period društvo ne funkcioniše kako danas, kako mi imamo percepciju i perspektivu. Žena, ukoliko je još uvijek stasala, jaka, ponovno se udaje. Ukoliko ne, o njoj vode brigu njena djeca. Tako je funkcionisalo društvo u tom periodu. U porodici je najčešće bio jedan novčanik. Nije danas koliko ima članova porodice, toliko ima novčanika, pa onda pregovara, šaj posudi mi 50 pa ću ti ja vratiti. I skroz je drugačije i volio bih kad govorimo o tom periodu, da se ipak vratite u neke njihove norme društvene. Nemojmo suditi po našim normama. To je po pitanju njegove djece, njegove dvije ćerke. Poslije Fatimine smrti, Ali radijallahu ta'ala se ženio mnogo puta. Ženio se više puta. Ali dokon Fatimine smrti, ona je bila njegova jedina žena. Ženio se između ostalo sa Havlom, šerkom Džaferovom, iz plemena Benu Hanife, i ona mu je rodila Muhammeda najstarijeg. I ovo je jako bitna historijska ličnost. Muhammed, sin Alin, brat Hasanu Husina, jako bitna historijska ličnost. Poznat je bio pod nadivkom Muhammed el-Hanefije, zato što mu je majka od Benu Hanif, pa je on el-Hanefije. Nije hanefijski, još uvijek je imam Ebu Hanife, znači nemojte ga miješati sa imamom Ebu Hanifom, još uvijek nije bio ni rođen. Muhammed je rođen, kažu, 21. hidžretske godine, neki kažu i ranije, nije sad to ni bitno. U svakom slučaju, pretpostavlja se tokom vladavine Omera ibn Hataba. Kaže, bio je izuzetno hrabar i učen, tako da prenosi veliki broj hadisa, a njegove hadise zabilježili između ostalog imam Buhari, imam Muslim. Znači, samo jezgro, krem, najbolji prenosioci. Uvrstio se u najbolje prenosioce, čim je uvrstio imam Buhari, imam Muslim, njegove hadise u svoje sahihe. Vodio je, bio je vojskovođa u bitkama koje je vodio njegov otac, dok je bio halifa. A nažalost, bitke njegovog oca su bile usmjerene u međumuslimanskim sukobima. Tako kod bitke na Devi i bitke na Sifinu, Muhammed el-Hanefije je bio vojskovođa. Bio je vojskovođa kojeg je postojao njegov otac Alija radijallahu ta'ala. Kaže se da ga je njegov otac Alija puno usmjeravao i poticao na džihad, da preuzme učešće, da bude hrabar, i to je ostavilo, kaže, jedan veliki trag, jednu karakternu crtu u njegovoj ličnosti. Čovjek je bio koji je volio i koji se odazivao džihadu.
Oženjen je bio Umul Avnom, isto iz Hašimijske porodice s Džaferovom unukom i imao je sa njom djecu Abdullah al-Hasana, Husina, Ibrahima, Avna, Kasima, Džafera i Aliju. Znači to su neko od Muhammedove djece. Kaže se da Husein nije nikada govorio u prisustvu na sjelu gdje prisustvuje njegov brat Hasan. Kad prisustvuje njegov brat Hasan na javnom sjelu, Husein, mlađi brat, čuti. A kaže se da Muhammed nikada nije pričao javno na javnim sjelima ako bi tu bio prisutan Husein. A onda još preče ukoliko je bio Hasan. Znali su neku porodičnu hijerarhiju i znali su da mlađi mora poštovati starije. S tim što je stariji znao da mora imati brigu mlađe. To je jedan detalj koji se pokvari u našim porodicama. Stariji nemaju osjećaja da vode brigu o mlađim, a mlađi nemaju poštovanje prema starijim. Tako da bi na toj stvari ovaj detalj iz njihovog života mogao bi nam biti uzor da se po pitanju toga malo popravimo. Kaže se da je jedne prilike rečeno Muhammedu al-Hanefiji, prigovarajući mu se ipak nije on Fatimin sin, jesu on Alija. Alija ima najbolje porijeklo, znači plafon, ali nije Fatimin sin. Fatima je ipak šćerka našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, pa govorilo mu se, kaže, otac je tebe slao u prve borbene linije samo da bi sačuvao Hasana i Huseina. Da bi na taj način Hasan i Huseina čuvao da ne bi bili pogubljeni. S obzirom da su Fatimine, unuci našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. Pa Muhammed, je li to ostavilo nešto traga prema njegovoj braći? Kaže, Hasan i Husein su dva oka moga oca, a ja sam njegova desna ruka. A kad ti neko napadne oči, s čim ih braniš? Hoće reći, normalno je bilo da moj otac upotrijebi ruku da bi odbranio svoje oči. Ja sam imao tu ulogu i to je bilo moje mjesto u našoj porodici i među našom braćom i to je mjesto on zauzeo ne stideći se. Umro je 81. godine po hidžri. Postoji razilaženje oko mjesta njegovog ukopa između Mekke i Medine, Taif, u Bekiji u Medini. Nije nam ni bitno, bitno je u Hidžazu 81. godine po hidžri da je preselio ovaj velikan. Pored toga, Ali radijallahu ta'ala anhu imao je ženu Leila, šerka Mes'udova iz plemena Benu Temim. Ona mu je rodila Ubejdullaha i rodila mu je Ebu Bekra. Znači, Alija je imao sina koji se zvao Ebu Bekr. Ovo nam je interesantno da zapamtimo. Umul Benin je jedna od njegovih žena, rodila mu je Labasa, rodila mu je Osmana i rodila mu je Džafera i Abdullaha. Esma, šćerka Amisova, rodila mu je Jahju i Auna. Suhba mu je rodila Omera, starijek i Rukaju. Znači, već vidimo da Alija ima sina koji se zove Ebu Bekr, Omer i Osman. I ovo je jedan detalj koji je jako, jako bitan. Jedna od Alinih žena, i to je možda novina za vas dok smo izučavali historiju na našem univerzitetu u Medini, ovo je bila novina za mene, pa pretpostavljam onda i da je i drugima. Jedna od njegovih žena je bila Umama, šćerka El-Asova. Umama je šćerka El-Asova, Ibn El-As je bio oženjen za Zeynep. A Zeynep je poslanikova šćerka. Tako da je Umama njegova žena poslanikova unuka. On je bio oženjen poslanikovom šćerkom Fatimom dok je bila živa. Poslije njene smrti jedna od njegovih žena je bila Umama koja je poslanikova unuka. I ona je spomenuta u hadisu u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: pojavio se sa Umamom na leđima pa je predvodio namaz. Pa kada bi se spuštao na seždu, spustio bi svoje unuče pored sebe, a kada bi se ispravljao, ponovno bi uzimao na sebe. To je riječ kasnije o Alinoj supruzi. I isto također od Neđašija, kad je jedne prilike dobio zlatni srebrni prsten, poklonio ga je umami, kasnije će ta osoba biti Alina supruga. Umu Sa'id je jedna od njegovih žena, rodila mu je šćerku Umul Hasan i Remlu stariju, također imao veći broj robinja s kojim imao veliki broj djece: Muhammeda, Umu Hani, Mejmunu, Zeynep, Remlu, Umu Kulthum, Fatimu, Umame, Hatidžu, Umu Kerem, Umu Seleme, Umu Džafer, Nefise. Znači puno djece, sve u svemu. Ali je imao osam žena, osam puta je se ženio. Imao je 14 sinova, imao je 19 čerki. Ovo od pravednih halifa, osoba koja je imala najviše broj djece. Najviši broj djeca, ali je ispostavilo se da imao i najviši broj žena u odnosu na četvoricu halifa. Osman je imao isto toliko, Omer imao 7, a Ebu Bekr 4. I shodno tome i broj djece je različit.
Kada govorimo o Alinoj porodici, mi govorimo o poslanikovoj porodici. Mi govorimo o poslanikovoj porodici i sad nas interesira Ebu Bekrova povezanost sa Alinom porodicom, odnosno sa poslanikovom porodicom. Kada je Džafer radijallahu ta'ala proselio u bitci na Mu'ti, oženjen bio sa Esmom, šćerkom Amisovom, pa je poslije njegove smrti, Esma je sad Alina snaha. Džafer je preselio u bitci na Mu'ti, pa je poslije toga, kaže ženi, Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, kada je Ebu Bekr preselio, kasnije sa njom ženi Alija radijallahu ta'ala anhu, i Esma je rodila Muhammeda, Muhammed će učestvovati u nekim događajima sa Osmanom, Ali ga Alija postavlja za namjesnika Egipta poslije smrti Osmanove, ali to je već priča sama za sebe, vezana je za ubistvo Osmana. Ebu Bekrova unuka se udala za Alinog unuka, za Muhammed al-Bakira. Ebu Bekrova unuka se udaje za Alinog unuka, Muhammed al-Bakira. Muhammed al-Bakir je jedan od imama, peti šitski ima. Povezanost ove porodice ostaje. Alija radijallahu ta'ala anhu, imao sina koji se zvao Ebu Bekr. Zatim, Hasan i Husein obojice su imali sinove koji su se zvali Ebu Bekr. Ali bratanac Abdullah ibn Džafer et-Tayyar imao je sina kojeg je nazvao Ebu Bekr. Zatim Kasim Muhammed, o Ebu Bekrov unuk, oženio se je za Alinu unuku. Znači, ta njihova veza, povezanost između Ebu Bekrova porodice i Aline porodice, ostala konstantna. Također i po pitanju Omerova povezanosti sa Alinom porodicom, odnosno sa Ebul Bejtom, vidjeli smo da je bio oženjen sa Umu Kulthum i da mu je Umu Kulthum rodila dvoje djece. Gdje ćeš bliže da mu je poslanikova unuka rađa djecu, a Alina šćerka. E sada, ako podvučemo paralelu jednu, zamislite da neki Bošnju među nama djeci da ime, ili u ovom slučaju nije Bošnju tipični, nego je vjerni, da je neki alim iz našeg šejh Safet ili neko da ime sinu Radovan, ili da mu da ime Ratko, ili da mu da ime Slobodan. Da li bi to bilo prihvatljivo u našem društvu? Da li bi taj čovjek mogao ostati autoritetom i da li bi ga mi mogli doživljavati da je normalan čovjek? Da sa najvećim neprijateljem, na svom djetetu da ime po najvećem neprijatelju. E, ovo tvrde šije za Aliju radijallahu ta'ala. Da je svojoj djeci davo ime po Ebu Bekru, Omeru, Osmanu, da se u njegovoj zatim potomstvu javlja konstantno ime Aisha, a tvrde da je mrzio i da je među njima bilo neprijateljstvo. Pa ja ne znam da li je to vrijeđanje Alije ili vrijeđanje preostale trojice. To je veća uvreda za Aliju. Ukoliko su mu bili neprijatelji, pa kako ga nije bilo stid da naziva djecu po svojim neprijateljima? Kažu, dobro, kad mu se rodio Omer, recimo, tada je na vlasti bio Omer, radijallahu anhu, mi kažemo radijallahu anhu, ne i šije, pa kaže, htio je malo da mu se dodvori. Zar vam odgovara to opis u ličnosti Alije radijallahu ta'ala anhu? Da se on dodvorava svojim neprijateljima i da pokušava preko svoje te neke porodične veze nadijevajući imena svojim sinovima da se dodvori ljudima sa kojima je u neprijateljstvu. Ovdje postoji određene stvari koje se ne slažu sa onim što interpretiraju šije. Znači, jasne historijske činjenice uneuklapaju se, nikako ne možemo da ih prihvatimo. A konstantno što nalazimo, brakove među njima, sedmi i deseti ima Musa el-Kazim i Ali el-Hadi, svojim šćerkama su nadijenili ime Aisha. Znači, to nije prva, druga generacija, već tamo sedmi Musa el-Kazim i Ali el-Hadi, koji je deset imam, pred kraj već loze, koja je bila od Huseina radijallahu ta'ala anhu, oni i dalje ponavljaju ime Aisha. A upitajte današnje šije šta misle o Aiši. A pogledajte kako su njihove imami imali mišljenje o Aiši, s obzirom da su svojim šćerkama nadjelali ime. I naravno, mi vjerujemo svojoj ulemi i vjerujemo svojim historijskim podacima. I ono što nam je prenešeno i ono što nam se govori po pitanju šija, imamo u potpunosti ubjeđenje. Ali je ovo dokaz da sektaška učenja pobijaju sama sebe. Sektaška učenja pobijaju sama sebe. Kada govorimo o Alinoj porodici, rekao smo, govorimo o poslanikovoj porodici. Ko spada u poslanikovu porodicu? Islamski učenjaci govore da su tri kategorije onih koji spadaju pod poslanikovu porodicu. Na prvo mjesto je poslanikovi potomci. A to je kompletan rod koji dolazi od Ali i Fatime radijallahu ta'ala anhum. Iako poslanikovo potomstvo spada u poslanikovu porodicu, to nema razilaženja. S obzirom da ima i hadis jasan u kojem naš poslanik pozvao je Aliju radijallahu ta'ala anhu, Hasana i Huseina podjedne pokrivači, učio dovu za njih, govoreći, ovo je moja porodica, i dovio za njih. Znači, nema razilaženje po pitanju toga. Po pitanju poslanikovih supruga, također
među učenjacima Ehli Sunneta i Džamata nema razilaženja. Nema razilaženja da su poslanikove supruge dio njegove porodice. I mnogobrojni su dokazi, mnogobrojni su dokazi. Gospodar svetog u Kur'anu govori, obraćajući se ženama, ženama našeg poslanika, i kaže: u kućama svojim boravite i ljepotu svoju kao u davno pagansko vrijeme nemojte otkrivati, i molitvu obavljajte i zeka dajete, i Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah želi da vas očisti, o porodica poslanikova. Kur'anski ajet, Al-Ahzab 33. 34. Gospodar svjetova i naziva, Gospodar želi da vas očisti, o poslanikovo porodicu. Porodicu poslanikova. A obraća se kur'anski ajet ženama njegovim. Znači, Gospodar svjetova je uvrstio u tu kategoriju. Zatim, što se tiče došlo jedne prilike Ajši radijalahu anha, poslije smrti poklonjena je krava kao sadaka. Pa je rekla: nama je, poslanikovoj porodici je zabranjeno da jede sadaku. Sadaku, ono da se udjeli sadaka, njima je zabranjeno. Oni su imali pravo petinu od ratnog plijena. Pa kaže, Muhammedu i njegovoj porodici je zabranjeno da se hrane sadakom. Zabranjeno je. Da će mu umrijeti od gladi, sadaku ne smijemo pojesti. Onda hadis našeg poslanika, kada je kurban je klao, a kurban je obaveza nosioca porodice, znači nosioca porodice za kompletnu porodicu, kaže: Gospodaru, ovo je moj kurban tebi, od mene i od moje porodice. Pa valjda bi rekao: ja sam zaklao Ajša, sad ti zakolji svoj kurban. Pa nema potrebe, zato što je on sklanjen svoga kurbana zaklao i za njegovu porodicu. I mnogobrojni, učio je dovu, kaže: Gospodaru, učini nam dovoljnom ono s čime nas opskrbljuješ. Koga čime opskrbljuješ? One koje sam ja obavezan da prehranim. A njegove žene su bile, kaže: učini dostatnom hranu kojim spuštaš meni i mojoj porodici. Kome? Poslanikovim ženama. Tako da je mnogobrojni hadisu po tom pitanju. I također jedna od kategorija poslanikove porodice jesu sva djeca od njegovih amidža. Sva djeca od njegovih amidža su njegova porodica. I tu su mnogobrojni dokazi iz koji se vidi da je izdvajao od petine koje pripada poslanikovoj porodici i udjeljivo njima radi njihovih životnih potreba, a zabranjivo im da uzimaju sadaku, zato što je poslanikovoj porodici zabranjena sadaka. To je po pitanju porodice Alija radijallahu ta'ala. Vidjeli smo otac, majka, braća, sestre, supruge, djeca. Malo bi se osvrnuli te neke najveće događaje koji su se desili kroz historiju islama od prvih dana, a koji su ostavili jak trag na Alinu porodicu. Odnosno, najveće fitne koji su se dešavale u prvoj generaciji islama. Na prvom mjestu, najveći musibet koji se desio za umet jeste smrt našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji se desio 11. godine po hidžri. To je najveći musibet koji se desio umetu od postojanja do sudnjeg dana. Umro je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i napustio je naše prisustvo. I samo po sebi to izazvalo velike, velike probleme i velike turbulencije. Prošlo se onako kako se prošlo i znamo kako su ashabi to doživjeli. Zatim ubistvo Osmana, 35. hidžretske godine. Što se tiče ubistva Osmana radijallahu ta'ala anhu, tu je Alina porodica uzela učešće u odbrani ovog čovjeka. Jer je Osman zbog rastućeg nezadovoljstva Iračana i Egipćana. Vidite, Iračana i Egipćana. Dvije rane koje danas umet uporno ne uspijevamo nikako, ni ne mogu se amputirati, dio su umeta, ne možemo nikako ni antibioticima da ih nekako oporavimo. 40 dana su Iračani i Egipćani držali Osmana u izolaciju. Zabranjevali smo izlazak na namaz i zabranjivali su mu da pije pitku vodu. Već u svojoj kući imao jedno bunar iz kojeg je izvlačio vodu koja je bila za čistoću, da se može abdestiti i okupati. Ali nije bila pitka, nije bila pitka. Bila je pomiješana sa glinom, nije mogao nikako da bude čista za... Tu je vodu pio 40 dana. Spominje se da je jedna od majki vjernika natovarila mješine vode na svom magarcu, pa su putila prema njemu, pa kažu oni koji su ga opsjedali, toliko su udarili po njušci tu jahalicu, da je takvom brzinom otišla da je zamalo naša majka vjernika pala s magarca i možda bi to izazvalo povrede ili na kraju smrti. Uopšte nisu imali obzira. Majka vjernika, žena našeg poslanika, ti ljudi nisu imali obzira. Kaže se da je Hasan i Husein radijallahu ta'ala anhu, Alija je njihov otac, ostavio pred Osmanovim vratima i rekao: čuvajte Osmana vašim životima. Čuvajte Osmana vašim životima. Evo vidimo kakva je uloga bila
Ali i njegove porodice po pitanju Osmanovog ubistva. Ipak, upali su u kući, oni koji su upali, i naišli su na Osmana koji je bio nad otvorenim Kur'anom sa svojom suprugom Nailom. Kaže se, tog dana je ostavio emanet svojim slugama koje je imao u kući. Ukoliko upadnu da me ubio, svi su nagovještavali što je bili da će to stvarno desiti. Ko se suzdrži da se ne pomjeri sa svog mjesta? Poslije završene večeri, slobodan je čovjek. Više nije sluga, slobodan, daje mu slobodu. I tražio je tada da obuče čakšire. Znači, ne onu garderobu tradicionalno arapsku, gdje se samo umota nešto poput peškira, ogromno posljedno, kao i hrami. Bojeći se, ukoliko bude ubijen te večeri, da će doći u pozi gdje bi mu se otkrilo stidno mjesto. I to su njegovi sebebi koje on poduzeo. A nudi mu se, kaže se, između ostalog Muavija da je dolazio i govorio, slušaj, ili mi daj dozvolu da dovedem vojsku i Šama koja će te čuvati, ili pođi s nama u Šam pa proglasi Damas da bude glavni grad. Kaže, niti ti mogu dozvoliti da dovedeš vojsku pa da uznemirava njenog stanovnika, misleći na našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Zamisli, vojska dolazi radi međumuslimanskog sukoba. Niti ja mogu napustiti društvo njenog stanovnika, misleći opet na našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Desilo se ono što se je desilo. Malomnici su uzeli stvar u svoje ruke, tako da je jedan od njih udario, krenuo šipkom čeličnom nekom da udari Osmana, pa je na posljedku sa sabljom, pa je Naila postavila, njegova supruga je postavila ruku i odsjekao je prste. Poslije toga je čeličnom šipkom ga udario po glavi i oborio ga je na zemlju, sjeo je na njegova prsa i 9 puta ga je ubao za sabljom, nožem u plućnom dijelu, govoreći 3 put što ubadam te radi Allaha, 6 puta ono što si meni uradio, nešto je on njemu uradio. Sluge nisu mogle da ostanu suzdržane, pa je jedan od njih skočio i ubio ubicu Osmanovog. Na to je bio ubijen, pa je drugi sluga ustao da se osveti, tako da je i on bio ubijen. Iako im je to sjedenje značila sloboda, samo da su ostali sjedeći, ne bi više bili sluge, bili bi slobodni ljudi, nisu mogli da podnesu, da gledaju kako bio ubijen najbolji čovjek tog trenutka u tim danima i kako biva odsječena ruka Naili, njegovoj supruzi. Tolika je fitna bila da Osman nije ukopan u Bekijama, već je ukopan u bašti svoje koja se nalazila iznad Bekija, iza Bekija. Vremenom kako se Bekija širilo, njegov kabur se nalazi sad u sredini Bekija. Kaže se, njegove sluge su dugo vremena ostale po ulicama Medine, psi su ih razvlačili, niko nije se usuđivo da je fitna. Ljudi koji su došli da ga ubiju, oni su preuzeli inicijativu i kogod ima ikakve simpatije prema Osmanu, ugrožavaju svoj život. Vidimo musibet ubistva Osmana i kakvu je ulogu imala tu Alina porodica. Kaže se, Alija kada se vratio i kada je vidio ubijenog Osmana, ošamario je Huseina i odgurnuo Hasana. I rekao, zar vas nisam ostavio da čuvate svojim životima? Vi živi, a halifa mrtav. Kritikuje i zašto su dozvolili da se to desi, ali desilo se na podli način, jer su ušli kroz prozor iz pozadine sa krova, iz pozadine kuće. Sljedeći događaj jako bolan koji se dešava u umetu jeste 36. godine po hidžri, znači neposredno poslije ubistva Osmana. Alija radijallahu ta'ala tek preuzima vlast. Tada je Talha ibn Ubejdullah i Zubair ibn Awam uputili se prema Mekki, gdje su se sreli sa Aishom radijallahu ta'ala anha. Također su se sreli tada sa Ja'lom koji je bio iz Basre i sreli su se sa namjesnikom Abdullahom koji je bio jedan od namjesnika, Abdullah ibn Amir, jedan namjesnika Osmanovih. Znači, njih petoru se srele kao mudre glave i rekli su, dobro, Alija ne pokreće istragu protiv ubica Osmanovi, najbolje bi bilo da mi odemo do Kufe i da mi vidimo ko je stvarno ubio Osmana, da sprovedemo nezavisnu istragu. Uputili su se prema Basri, prema Iraku, međutim, namjesnik im nije dozvolio da uđe. Jedan od Osmanovih direktnih ubica je okupio 700 boraca i suprotstavio se je ovoj skupini. Znači, Zubair je tu u pitanju, Zubair Awam, Ibn Ubejdullah, Aisha, ljudi kojima je obećan džennet, znači među najvećom elitom, među najvećom elitom umeta, nisu im dozvolili da uđu.
došlo je do bitke i tada su oni preuzeli inicijativu. Znači, uspjeli su da poraze 700 boraca koji im je zabranjivo ulazak. Kad je Ali radijallahu ta'ala čuo šta se dešava, okupio svoju vojsku od 10.000 boraca i uputio se iz Medine prema Kufi kako bi se sreo sa njima. Hasan ga je savjetovao kao stari sin. Babo, znači, krenula je inicijativa da se obračunaju s ubicama Osmanovim. Pusti, neka se to završi pa ćemo mi onda reagirati. Ali ja to nije smatrao dozvoljenim, kaže, ja sam halifa, ne mogu dozvoliti da se stvari dešavaju mimo moje komande, pa je okupio 10.000 boraca i otišao da se da vidi, da usaglasi i da... Prvi susret je bio jako optimističan, prvi susret Ali je sa ovom skupinom ashaba, gdje oni su iznijeli, ne, mi priznajemo tvoju vlast u potpunosti, znači uopšte ne dovodimo u pitanje validnost tvoje vlasti, samo nam dozvoli da napravimo istragu šta je ko je ubio Osmana. Alija je ostavio na posjetku da prenoći. Dogovorili se nek prenoći, sutra ćemo nastaviti razgovore i razgovori su išli u smjeru rješavanja problema. Međutim, ubice Osmanove to nisu smjeli dozvoliti sebi. Pa su najveće ušli najprije u šatore jedne skupine i pobili par vojnika, pa su ušli u šatore druge skupine i pobili par vojnika. Kada se je ujutro probudilo, ljudi su stekli utisak da su iznevjereni. Da je tokom večeri se desila obmana, pa su se digli na oružje. Pokušalo se je dozvati one mudre glave, između ostalog i Alija radijallahu ta'ala anhu je pokušavao svoju vojsku, s druge strane Taha i Zubair su pokušavali svoju vojsku, međutim nisu uspjevali. Na posjetku se spominje da je Aisha radijallahu ta'ala anha putila jednog od muslimana iz svoje skupine da sa otvorenim mushafom krene kroz ratne linije kako bi ljudi vidjeli, čekajte, jedna nam je knjiga, kako bi ih podsjetili da smo svi mi muslimani, ne bili spale tenzije, međutim nije došlo do zaustavljanja. I čak je ubijen Kabn Teorija tada, koji je nosio taj musaf, tada je ubijen. I to je kada maloumnici preuzmu inicijativu, tada, i kada su mnogobroni, tada mudre glave tome ne mogu stati u kraj. Tada mudre glave, a nađite mi mudri u glavu od Alije, od Talha ibn Ubejdullaha, od Zubejra ibn Awama, od Aisha radijallahu ta'ala anha. Znači, mudre glave, Muhammed, Alin Si, tada vojskovođa na jednoj strani, mudre glave, ne može se više, kad se izgubi kontrolu nad maloumnicima, ne može se tome više stati u kraj. I to se, ta bitka je zapamćena pod nazivom bitka na Devi, jer je Aisha u toj bitci bila na svojoj Devi. I svi su znali da je to majka vjernika. Pokušavala je, hodajući kroz ratno to polje gdje je Mejdan, gdje se odigravao, da dozove ljude i da ih prisjeti Allaha, pa nije uspjevala, ali kaže, u jednom trenutku je pokletla njena deva, pa vojske su obje stale kako bi je ispravile devu i kako bi vidjeli da se nešto nije desilo njihovoj majici. Obje skupine priznaju Aishu kao majku svoju, ali fitna se je desila i ubistva se dešavaju. 10.000 Alinih boraca protiv nekih 6.000 boraca koje je okupio Abdullah ibn Zubeir i Aisha. Oni koji su krenuli ne da bi ratovali protiv Alija, već da bi ratovali protiv Osmanovih ubica. Tada je ubijen Talha, tada je ubijen Zubeir, tada je ubijen i između ostalog i Muhammed ibn Talha i mnogi vrsni ashabi. I tada, poslije bitke, spominje se da Alija radijallahu ta'ala šetao tim poljem, posmatrao ko je sve ubijen, pa kada je vidio ubijenog Talahu, brisao mu je, kažu, prašinu sa lica i govorio mu je kao da vidim da je zvijezda s neba pala među nama. Znači, tu vrijednost imaš među nama, isto kao da si zvijezda, nešto rijetko, nemoguće, a leži mrtav ispred njega. Zatim, kada je vidio njegovog sina, koji mu je bio imen Seđad, onaj koji mnoštvo čini seđudu, čovjek koji je non-stop na seđudu. Tako mu je ime bilo Muhammedu Tahnom sinu, pa je njega vidio mrtvog, pa to dosta je Ali teško palo, kleknuo pored njega i plakao, da Bog da sam umro prije masu godina, da Bog da sam umro prije masu godina, da Bog da ovo nikad nisam doživio. Ali gotovo, fitna se je desila i desilo se ono što se je desilo. Poslije ovoga događaja, Ali radijallahu ta'ala anhu odlučuje da kompletnu muslimanski umet okupi oko svoje vlasti i odlučuje da okupi vojsko od 100.000 boraca i da se uputi prema Muavi kako bi ga prisilio da ga prizna za halifu. Jer je Muavija sa šamljanima odbijao da Aliju prizna za halifu sve dok Alija ne isporuči ubice njegovog prisnog rođaka Osmana radijallahu ta'ala anhu. Isporuči ubice, mi smo njegova porodica, mi zaslužujemo
Kisas je u šerijatu propisan. Neko je ubio našeg rođaka, tražimo da se poruči ubica. Dok to ne uradiš, ne priznajmo te za halifu. Niti će šamska vojska stati pod tvoju zastavu. Alija kreće da ih zorom na to nagovori. 37. odmah poslije bitke na Devi, kod Deve. 36. ovo je 37. hidžrečka. 100.000 boraca. Kaže se tada da je Alija radijallahu ta'ala anhu popeo se na minberu Kufi i obratio se svojim pristalicama i rekao: vi vidite, Muavija mene priznaje, ja sam riješio da se sa šamljanima obračunam na drugi način, pa šta me u tome savjetujete? Pa je, kaže, ustalo u tom trenutku na hutbi mnoštvo govornika i svi su govorili u glas. Ništa se čulo nije. Svaki ima neki svoj prijedlog i svaki ima neki svoj stav i svak priča. I kaže Alija, silazi sa minbera i govori: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. A to je ajet koji nam Gospoda svjetova podučava, kaže, kad nas musibeti nađu, oni govore: inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Vidi Alija, musibeti ga našli sa njegovom vojskom. Muavi, kad je došla vijest da Alija sprema se sa 100.000 boraca, okupio je svoje šamljane, pa im se obratio i rekao: mi tražimo da se izruče ubice Osmanove. Alija to odbija. Dok god Alija ne isporuči njegove ubice, mi nećemo da ga priznamo za halifu. Da li me u tome podržavate i šta me savjetujete? Pa kaže, svi su ljudi držali pognute glave preko svojih prsa. Ustao je samo jedan čovjek i rekao je: na tebi je da narediš, nama je da izvršimo. Pogledajte koja je poslušnost bila šamljana, a koja je poslušnost Iračana. I srele su se dvije vojske 37. godine u Seferu na Sefinu prema Siriji. I to je bio i Alijin ištihad i Muavijin ištihad. Došlo je do borbe u kojoj je Alija izvojavao skoru pobjedu, i ukoliko se ovo može nazvati pobjedom, jer muslimani ratuju protiv muslimana, nema razilaženja, niko nikog ovdje ne proglašava nevjernikom. Znači ovdje pitanje tekfira uopšte nije prisutno. Međusobno se ubijaju. Znači, pobjednika teško da možemo proglasiti. U svakom slučaju, na posljedku sa 70.000 boraca koji ima Muavija, kad su počeli da posustaju, izveo je jednu skupinu ljudi sa mushafima da bi prisjetili kako su svi sljedbenici jedne knjige, pa je bitka okončana. Dogovorili su se te večeri da će za određen period svak poslati svog pregovarača i da će se dogovoriti oko ishoda. Svaka vojska se vratila na svoju stranu. I gledajte ovdje, tada je ubijen Ammar ibn Jasir. Ammar ibn Jasir radijallahu ta'ala anhu, a njemu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Ammare, bit ćeš odbijen od nasilničke skupine. I hadis je kod Buhari i kod Muslima. A ubijen je na strani Alije protiv Muavije. I kaže Ahmed ibn Hanbel, citira ovaj hadis, i pitaju ga ljudi: a šta znači to? Kaže Imam Ahmed ibn Hanbel, to znači da će biti ubijen od nasilničke skupine. Samo citira hadis ponovno, ni riječ više. Šta hoćeš da ti tumačim? Da ti tumačim protiv ashaba Allahov poslanika, protiv Muavije, protiv onih koji su bili Amr ibn As i onih koji su bili sa njim? Hoćeš to da... Mi danas, koliko se suzdržavamo od komentara za koje niko nas, što bi rekli šatrovački, po ušima ne udara da komentarišemo nešto. Znači, to je tako, šta znači, koja imena treba prozvati, s kim se treba obračunati. Novinarski pristup ovim temama kojima smo mi skloni, da su današnji novinari, naši muslimanski novinari, živi u tom periodu, napisali bi članak i članak. Još kad bi internet bio, to bi se objavljivalo, čitalo bi se samo tako. Imamu Ahmedu te predaje nisu važne, on ih ostavlja onaka kakvi je nas poslanik sallallahu alaihi wasallam spomenuo, prenosi i dalje, ne ulazi u dubine. Šta hoćeš? Da ti spominjem imenično i prezimenično ko je od nasilnika. I ovo je jedna pouka koju nas uči Imam Ahmed, da ne ulazimo u detalje, da ne ulazimo u prozivke, da ne ulazimo u spominjanje imena. Neke stvari se podrazumijevaju, neke stvari ne treba nikako ulaziti. I to je mudrost po definiciji Imama Ahmeda. Imam Ahmed kaže da je mudrost 9/10 mudrosti da se čovjek primjećuje, da čovjek pravi da ne primjećuje. Tegaful. Znači da je nisam primijetio. Idemo dalje. Mi na svaku sitnicu se hvatamo i svaku sitnicu analiziramo i svaku sitnicu komentarišemo. Poslije tog događaja, skupina muslimana koji su bili na strani Alije izražavaju svoju negodovanje i kaže: tebe je Allah obukao košuljom halife, a ti si tu košulju skinuo? I odbijaju mu poslušnost i tada nastaje prva sekta u islamu, Haridžije. Tada nastaju Haridžije, to se desilo 37. hidžretske godine. Alija radijallahu ta'ala anhu je pustio određeno vrijeme da žive, mjesto Harura se zvalo.
mjesto Harura u Iraku, dozvolio je, oni su tu imali svoje halke, non stop su klanjali, non stop učili Kur'an, zatim su tefsir, bavili se puno tefsirom, kirajetima, naučnjaci, nema, učenjaci u taj vakat, nema i bolji. Tragovi od teđde, iznemoglo su od posta, ono što je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rekao, ashabima, kad budete vidjeli njihov ibadet, zastidjet ćete se svoga. Pustio je da živi određeno vrijeme tu, čak se spominje da je Abdullah ibn Abbas, oni su govorili, kaže, la hukme illa lillah, kaže, nikom ne pripada pravo na presudu izuzev Allahu. Ali ih prigovaraju. Zato što je Alija rekao, posle određenog vremena će se dvojice pregovarača između ove dvije vojske sresti pa će se dogovoriti. Kaže, tebe Allah postavio, a ti nisi zadovoljan Allahom presudom, nego hoćeš da ljudi sude među vama. Nikom ne pripada sud osim Allahu. Pa kaže Alija, istina ta riječ s kojom se želi neistina. I vidite koliko se inače zloupotrebljavaju šerijatski načela danas. Uhvati se za neko šerijatsko načelo koje jeste upravo tako. To je tačno načelo, ali za to načelo za sobom da povlači prolijevanje muslimanske krvi ili prolijevanje nedužne krvi bilo koga. Znači, zbog toga, zbog takvih sektaških učenja, i spominje se 8000 njih se izdvojilo od Alije i počeli, nastanili su se u mjesto Harura i bavili se izučavanjem Kur'ana. Abdullah ibn Abbas je tražio jedne prilike od Alije radijallahu ta'ala odobrenje da ode da popriča sa njima. Pa mu je Alija radijallahu ta'ala dozvolio, pa oni kada je došao u njihovu skupinu, prepoznali su Abdullah ibn Abbas, pa jedan od govornika ustao među njima i rekao, ljudi, znate li ko vam dolazi? Dolazi vam Amidžić, našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, terđumanul Kur'an, onaj koji najbolje poznaje tefsir Kur'ana. Znači, oni znaju vrijednost jedno drugog. Pa su ga posadili na najbolje mjesto, dočekali ga onako kako Alimo dolikuje. Pa je rekao, došao sam da razgovaram sa vama oko vaše nedoumice, kaže, može, ali samo po Kur'anu. Znači, samo da nam donosiš dokaz iz Kur'ana i sunete, znači, poznata, manje više smo svi to doživjeli od određenih ljudi. Znači opet istina ta riječ s kojom se želi neistina, je Abdullah ibn Abbas, jel dao Bog da hoćete Kur'an i Sunet? Znači, nema problema. Šta prigovarate? Pa kaže, prigovaramo zato što je Alija ostavio svoju vlast, znači odrekao se vlasti, nije natjerao ljude da ga priznaju za halifu, a Allah ga je postavio na mjesto halife i kaže, dozvolio je da propis koji je Allah donio, da dozvoli da se ljudi dogovaraju posebno oko toga. Znači, pored Allahovog propisa da se oni nešto sada posebno dogovaraju. Pa kaže Alija radijallahu ta'ala anhu, zar gospodar svjetova ne govori u Kur'anu kad dođe do nesporazuma između bračnih drugova? Nek ona pošalje svoga pregovarača i nek on pošalje svoga pregovarača pa da usaglase određene stvari. Pa kaže, jeste. Pa kaže, ako je ovdje gospodar svjetova po pitanju braka dozvolio da se dođe do dijaloga i do razgovora, pa zar nije preče da po pitanju prolijevanja krvi muslimanske dođe do dijaloga i da razgovara? Pa kaže, pa dobro, jeste. Znači, nisu mogli to, tu analogiju kuransku nisu mogli da odbiju. Kada je došlo do sporazuma između Muavije i Alije, Muavije nije dozvoljavao da ispred Alijinog imena stoji Emirul Mu'minin, titula halife. Već je rekao, pišite sporazum bez titula, s tim što Alijino ime stavite ispred moga, zato što je Alija bolji od mene. Pa kaže, halifa Alija je potpisao ugovor na koje nije bilo njegova titula, iako ga je tom titulom gospodar svjetova obdario. Pa kaže Abdullah ibn Abbas, zar nije bilo na Hunenu sporazum? Pa kada je Alija pisao i rekao od Muhameda Allahov poslanika ugovor sa Kurejšijem, privacima Kurejšija, zar nisu rekli, mi da te priznajemo za Allahov poslanika, ne bi se ratovali protiv tebe, ne bi vodili rat protiv tebe. I izbriši to Allahov poslanik. Pa kaže, ako Allahov poslanik radi dogovora i ugovora izbrisao titulu Allahov poslanik koja je veća od Emirul Mu'minin, pa kaže, onda i Alija mogao radi sporazuma to isto da uradi, pa su rekli, dobro, u pravu si, ali dobro, kaže, što onda kod bitke na Deve i kaže, kod bitke na Sefinu nije uzeo ratni plijen? Pa kaže, kakav ratni plijen, da uzmu Ajšu kao svoju robinju? Ako kažete da, kaže, da uzmu majku vjernika Ajšu kao svoju robinju, ukoliko kažete da nije majka vjernika, onda ste postali nevjernici, zato što je gospodar svjetova tako naziva. A ako kažete da je majka vjernika, a da je dozvoljeno da je uzmemo kao robinju, onda ste opet postali nevjernici, zato što gdje ćeš majku vjernika uzeti da bude robinja. Pa im je tu legao žeton i spominje se da je veliki broj se tada vratilo, spominje se čak 4000 Haridžija da se tada vratilo na strani Alija radijallahu ta'ala anhu. Sve u svemu desilo se da je ova skupina sela Abdullah ibn Hababa
za koji se smatra da je ashab naših poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa njegovom trudnom ženom, pa su zarobili su ga, sproveli su ga i na posljedku su ubili i njega i ubili su njegovu suprugu i rasporili utrobu i ubili njeno dijete. Ashaba našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Abdullah ibn Hubaba pali je radijallahu ta'ala kad je to čuo, postavio svoga izaslanika da mu isporuču ubice. Znači, dobro, i dalje vi živite. Gdje živite, na način na koji živite, samo mi ubice isporučite. 4000 preostalih haridžija je ustalo i reklo, mi smo ubice. U jedan glas 4000 ljudi je potvrdila, svi smo mi ubice. Ako hoće da se isporuči, svi moramo biti isporučeni. Pa je Ali opremio 10000 boraca i poslao je na njih. I spominje se tada da je ubijeno 1000 haridžija, a da su svi ostali razbježali po cijelom umetu. I tada im se u tom trenutku ubija trag organizovani. Na posljedku će se oni, nažalost, opet izorganizirati. Sljedeći musibet koji se desio u umetu jeste ubistvo Alija radijallahu ta'ala anhu. Upravo od one skupine koju uspio da rastjera, jer se spominje, 2 godine je bilo poslije bitke na Nehrevanu, gdje su borba bila protiv ovih haridžija, gdje je ubijeno 1000 haridžija. 2 godine je bilo neko prividno primjerje gdje su šamljani živjeli pod svojom upravom, a ostali dio umeta je živio pod svojom upravom, pod upravom Alija radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže, srle su se trojica haridžija u Ramazanu pored Ćabe, pa su govorili kako da pomognemo umetu. Najbolje bi bilo da likvidiramo trojicu najvećih fitnadžija koji su trenutno u muslimanskim safovima, pa su došli do zaključka da treba ubiti Aliju radijallahu ta'ala anhu, koji je bio u Kufi, i Muavi koji je bio u Šamu, i Abdullah ibn Amra koji je bio u Egiptu. Dogovoreno je da se ubiju ova trojica najvećih neprijatelji islama u tom periodu po kriterijima haridžija. Iako su to najbolji muslimani tog perioda, to njima ništa ne znači. Pa je Abdurrahman ibn Muldžim al-Muradi uzeo obavezu da 17. jutra Ramazana na sabah namaz ubije Aliju, a kaže al-Birk Tamimi je uzeo obavezu da ubije Muaviju na sabah namaz 17. dan Ramazana u Šamu, a Amr ibn Bekr Tamimi je uzeo obavezu da ubije Amra ibn Asa koji je bio u Egiptu. Znači 17. dan Ramazana na sabah namaz, kada oni dođu da predvode namaz, da i mi tada ubijemo. Abdurrahman ibn Muldžim al-Muradi došao je 17. jutro, zatekao Aliju radijallahu ta'ala anhu i uspio je da ga izbode više puta, pa je tada Alija radijallahu ta'ala anhu, dok je još uvijek bio pri svijesti, rekao: ukoliko me Allah poživi, ukoliko me izliječi od ove rana, nemojte ga ubijati, želim ja sa njim da se obračunam, ukoliko me Allah uzme, izvršite odmazdu, znači ubio me, ubijte ga, takav je propis. Pa je on tada rekao: ne brinem ti se što se tiče preživljavanja, 7 dana sam nož držao u otrovnoj zdjeli, nema šanse da preživiš. I stvarno se i to desilo, umro je Alija radijallahu ta'ala anhu, ubijen od ruke Abdurrahmana ibn Muldžima. Spominje se da su ga muslimani, ali ne pristalice, mučile poslije toga Abdurrahmana ibn Muldžima. Spominje se da su mu odsjekli noge, ruke, uši, da su mu iščupali oči. Spominje se između ostalog da su mu htjeli isjeći jezik. Pa kaže, kao da je tada prvi put da se pokolebao. Pa kada su vidjeli da se koleba, rekli su: sad se kolebaš Allahu neprijatelju. A nisi se kolebao onog trenutka kada si planirao ubijstvo Alije radijallahu ta'ala anhu. Pa kaže, vallahi nije zbog toga, nego odsjećite mi jezik, a živjet ću još neko vrijeme, pa neću moći Allaha veličati. Nema, znači, nema dna zabludi nema dna. I novo, to je ono što smo uvijek i učili. Novotar je teže ubijediti u njihovu novotariju nego griješnik u njihovom grije. Kad vidiš čovjeka da konzumira alkohol, kaj je svala ovo zlo, stvarno ubi i mene i porodicu i metak, i ali džaba, ne mogu. Znači, on bi se rado vratio kad bi mu neko njekću da on to, ili da mu se neki dio mozga uklonio, on bi srećan bio da se ostavi tog zla. Onaj koji kocka, onaj koji konzumira nešto drugo od harama, on je svjestan da je u zlu. A haj, ukoliko si tolikog jakog argumenta da odvratiš nekog od sektaških učenja. Haj, odvrati nekog od ovih sufijskih tarikata koji tavafe po kaburova da ne radi to, koje dove svojim šehovima da ne radi to. O, misli, to Allah voli, to Allah hoće, ti hoćeš to da mi čuva to kao ljubomorno čuva to zato što to misli da ga približava Allahu subhanahu wa ta'ala. Tako su i druge sekte poput Haridžija. Kaže se, Berk Temim je došao u Šam i napao Muaviju, izranjavao ga je na sabahu 17. dana Ramazana, ali je Muavi ostao živ, s tim što poslije toga više nije mogao imati djece. Više nije mogao imati djece i šteta, zato što mu je sin Jezid velike muke zadao za muslimane. A i da smo bez njega ostali, ne bi bili na nekom gubitku. A Amr ibn Bekr Temimi otišao u Egipat
da ubije Amra ibn Asa, ali je Amr tog dana bio bolestan. Spominje se da imao proljev, nije izašao na sabah namaz u džematu, između, umjesto njega je izašao Haridž, čovjek koji se zvao Haridž, predvodi namaz, ovaj kad je zanijetio, Amr je uzeo i izbogao nožom, pa rekli su mu, što ubi čovjeka, mislim, Haridžu, nisu ga nepoznata ličnost. Pa kaže, kako što ubi Amr ibn Asa, jednog od najvećih neprijatelja? Pa kaže, nije Amr ibn Asa, to je Haridž. Ja sam htio Amr ibn Asa, Allah je htio Haridžu, nisam kriv, mislim, ja sam došao da odradim nešto sasvim, sasvim drugo. Na posljedku sva trojica Haridžija su ubijena, ali su veliko donanili umetu i muslimanima. Šesta fitna koja se je desila jeste Hasanovo ubistvo 49. hidžretske godine. Spominje se da je sanjao san u kojem je vidio da mu na čelu piše kul huvallahu ehad. Pa se porodica obradovala. Na čelu ti piše kul huvallahu ehad, ipak su to riječi monoteizma. Jedna od najvrednijih sura u Kur'anu, jedna od najvećih pravila Islama, samo reci on je Allah jedan. Pa je došla ta vijest, taj san je došao do najučenijeg tabijine u tom trenutku, a to je Sejden Musaiba ibn Huzna, pa kaže, ukoliko je to njegov san, mislim da nećeš dugo poživjeti. Ovaj tabijin je skroz drugačije to protumačio, stvarno Allah je dao da Hasan najvjerojatnije da je bio otrovan, i tada se spominje da je Husein došao kod njega i rekao, brate, reci ko je to uradio, jer najvjerojatnije imaš pretpostavku da te osvetimo. Kaže, imam pretpostavku, ali ne znam sigurno, a ne bih volio da neko nedužan strada. Znači, možda nije, nisam ubijeđen, pa ostavit ćemo to za sudnji dan, i nije nikoga optužio. Inače, prije toga je tri puta pio otrov, ali se oporavio posle svakog. Ovaj put je količina otrova bila tolika da se nije oporavio. Spominje se, kiša se spušta, svakako i da hoćete, ne biste mogli odmah kući, da zlopodrijemim ovo vrijeme u situaciji. Spominje se jedna od jemenskih princeza koja je bila njegova žena, Hasanova žena, kaže, spominje se da je ona najvjerojatnije ga otrovala, jer joj je Jezid obećao da će je ono ženiti pošto ubije Hasana. Ali ova predaja niti sa aspekta prenosilaca, niti sa aspekta značenja ima smisla. Zamislite da osoba bude toliko maloumna da ubije Hasana da bi sudala za Jezida, da ubije najboljeg čovjeka, najboljeg porijekla za Jezida koji će veliki muku i jad nanijeti samo muslimanima, ne može razboriti. Pametna osoba sigurno to sebi ne može dozvoliti. Sve u svemu, tada je preselio Hasan radijallahu ta'ala anhu i Husein je istupio u Medini kako bi mu predvodio dženazu, ali istovremeno istupio i Sejid ibn al-As koji je bio namjesnik Medine od strane Muavije, pa je Husein, nezgodna situacija, hoćeš bratu da klanjaš dženazu, izlazi namjesnik i kaže da nije sunet, da namjesnici predvode dženazu, ne bi ti nikada dozvolio da predvodiš dženazu mog brata, i povukao se, pa je Sejid ibn al-As predvodio dženazu, odveli su ga do kabura i prenose do Beqija, kada je tolika je koncentracija bila na Beqijama, da se ni igla nije mogla spustiti na tom zemljištu. Sve je bilo krcato od ljudi, od ashaba i tabiina i ubijenje. Tada je ukupan pored svoje majke Fatime, radijallahu ta'ala, definitivno jedan od musibeta koja je potrefila umet Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Zatim, 60. to je bilo 49. 61. godine, dolazi do ubistva Huseina. Huseina, događaj zbog koga ćemo i mi dan danas i najvjerojatnije naše djece do sudnjeg dana osjećati posljedice. Znači, Husein je imao 4 žene i jednu robinju s kojima je imao 6 djece, 4 sina i 2 ćerke. Za razliku od Hasana, Hasan je, govore neki historijski podaci, da je imao 100 žena. Da je imao 100 žena, puno se je ženio i puno je razvodio. Ali je to smetalo, njegovom ocu je to smetalo i govorio je stanovnicima Iraka i Kufljanima, držao je čak hutbe, ljudi, nemojte Hasana ženiti, on je čovjek koji brzo razvodi. Pa je, kaže, ustao čovjek, vallaj, kad bi znao da će sutra dan razvesti moju ćerku, ja bi mu je dao za ženu. Nadajući se potomstvo, zamislite da ćerka zatrudni da nosi unuka našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Definitivno jedna počast koje su ljudi bili svjesni pa su mu davali, a on je to, eto, zloupotrebljavao malo. Pa je imao jedan manji broj žena od 100. Poenta je da je Husein bio malo drugačiji. On je povjerovao Kufljanima ponovno da će ga priznati za halifu kad je Jezid došao na vlast posle Muavine smrti. Nije se mogao s tim pomiriti. Prošlo je 3 mjeseca boravku u Mekki. Oni su non stop poslali pismo kojim ga priznaju za halifu. Dođi. Kada je krenuo sa svojom karavanom, sa svojom porodicom prema Iraku, karavana je bila pretrpana džakova u kojima su se nalazila pisma Iračana. Dođi, stotine hiljada ljudi se potpisivalo. Dođi, priznajemo te za halifu.
Uputio se, iako su ga ljudi savjetovali, drugačije Abdullah ibn Abbas, mnogi intelektualci među sahabima ga savjetovali, nemoj, ukoliko oni nemaju namjesnika, pa te traže jedna stvar, ukoliko imaju namjesnika, a tražete, to će biti krvoproliće, kad ne, oni su mi obećali, ja idem. To je znači samo stvar, sitnica, ja dođem, oni kažu ome, slušaj, Jarane, tebi ovdje više nema vlasti, nemaš sredbenika, hajde ti fino da ti si došao, Huseina proglasimo za vladara, i tako je on smatrao po obećanjima i po pismima koje je dobio. Kaže se da se tada došlo do obračuna, obračunalo se 72 konjanika, odnosno i konjanika i pješaka, 32 konjanika i 40 pješaka koje je bilo u Husinovoj sviti, ubijeno je tada, 72 osobe. Među njima je tada bilo 18 pripadnika Ehlul Bejta, poslanikove porodice. A to je u stvari sve porodica Alija radijallahu ta'ala anhu, ili njegova djeca, unučad, ili njegovi amidžići, 18 ljudi je tada ubijeno iz poslanikove porodice. Tada je ubijeno Husein kao najstariji i koji je bio glavna meta u 57. godini, i njegova petorica braće, Al-Abbas 34 godine, Džafer ibn Ali 19 godina, Ebu Bekr, Muhammed i Osman koji je imao 21 godinu. Zatim tada je ubijeno dvojica Husinovih sinova, ubijen je Ali Ekber stari i Abdullah koji ima 25 godina, i oni nisu iza sebe ostavili potomstva. Zatim ubijeno je trojica Husinovih unuka, Abdullah, Al-Qasim i Abu Bekr. Zatim njegovih trojica Amidžića, Džafer, Abdullah i Abdurrahman, i još dvojica Amidžića koji su ranije bili ubijeni u Kufi kao izvidnica. Znači ukupno njih 18 je tada likvidirano. I pogledajte fitne, i pogledajte problema. Ubijen, odsječena mu glava i donešena napred u Ubejdullahom Zijadom. A Ubejdullah ibn Zijad je najodgovorniji za njegovu smrt. Namjesnik Kufe, on poslao 4000 boraca da ga ubiju. I mada interesantan je i analiza posljednog osveta, kogod je učestvovao u bitci protiv Huseina, nije zapamćeno da je umro prirodnom smrću. Većina njih je zapaljena živa. A ostatak odsječene su im glave, tako da su čak i njihove žene izdavale kada je počela hajka kasnije protiv njih. Ubejdullah ibn Zijad uzeo štab i sjedu Husinovu glavu drži pred sobom i nabija mu štab u usta. I igra se oko njegovih ušiju i kaže ovaj čovjek, Ebu Abdullah po sinu Abdullahu, bio je starac, bio sjed čovjek, u smislu ono, ja mislio to neka snaga, a pogledaj on, sjed čovjek i sa štapom se igra s mrtvom glavom, udara ga i u usta mu. I kaže tada među prisutnima Enes ibn Malik radijallahu anhu. Enes ibn Malik, časni ashab našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio sluga našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže tako mi Allaha, od svih ljudi on je najviše ličio našem poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pokušava da ga zastidi i pokušava da ga prisjeti našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, svih ljudi živećih danas. Ovo je čovjek koji najviše liči našem poslaniku, pa ga ti proglašavaj da je on sijed i da je ovakav i da je onakav i da nije to ono što si ti očekivao. I to je najviše što je mogao da uradi. To je najviše što je mogao da uradi. Nije ustao da pokuša ubiti Ubejdullah ibn Zijada. Znači gotovo, stvari se izdešavale, on u tome nije učestvovao. Stvar se desila onako kako se desila, i ovo je jedan veliki musibet. I opet vidimo učešće Aline porodice, ovaj musibet je bio zbog Aline radijallahu ta'ala anha porodice. Zatim 63. godine se dešava bitka El Hurre takozvana, nadomak Medine, kada se poslije događaja na Kerbeli, stanovnici Medine su otkazali poslušnost Muavi, odnosno Jezidu. Otkazali poslušnost Jezidu, smakli tamošnjeg namjesnika koji je bio Osman ibn Muhammeda, sina Ebu Sufjanovog, i proglasili Abdullaha ibn Hanzelu da je on namjesnik. Nažalost, ovo se ispostavilo da nije bila najmudrija odluka. Jezid je opremio svoju vojsku i šama, poslao je na... Oni su se nadali hurmetu Medine, nadali su se, oni su djeca ashaba, svačem nečem su se oni nadali, ali nisu mogli uzeti obzir da Jezid to ništa neće voditi računa, poslao je svoju vojsku, tako da su te prilike veliki dio ashaba, mlađih ashaba i veliki dio njihove djece tada je pobijen. I tada se spominje Busejid al-Hudri, bio je živ u Medini. Kad se sve doštešavalo, on je izašao i ušao u jednu od pećina koja je bila na domak Medine. Pa je, kaže, jedan od šamljana išao za njim. Pa kaže, kada ga je Busejid al-Hudri vidio, izašao je sa sabljom. Samo da mu dokaže da posjeduje oružje, ali mu je rekao, isto ko što je Habil rekao Kabilu, ako ti ispružiš ruku tvoju prema meni da me ubiješ, ja neću ispružiti svoju ruku prema tebi da te ubijem.
Isto je to, isti ajet je citirao Ebu Sejid el-Hudri. Pa je rekao, ko si ti? Pa je rekao, ja sam Ebu Sejid el-Hudri. I ovo mi je sve to bilo jasno. Ti si časni ashab našeg poslanika, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Pokazao mu je sabr samo da mu kažem, ja ću pokušati odbraniti svoj život, ali neću pokušati tebe da ubijem. Pa kaže, ostavio ga i udaljio se, i udaljio se. Zatim, kada su povratili svoju vlast u Medini, neki od stanovnika Medina su tražili da ćemo prisegu Jezidu ako nam se zakone da će se vladati po Kur'anu i Sunnetu. Svi su oni ubijeni. Nema šta ti da tražiš, da će vam po Kur'anu, po Sunnetu, po pola Sunneta, po trećini Kur'ana, znači više se to ništa nije uzimalo u obzir. Husinov sin Alija, koji je isto doveden kasnije kod namjesnika novog, nametnutog, pa su mu ponudili piće, pa je ovaj rekao, ne, nemojte mu servirati piće. Nema on pravo da pije u moje prisustvo. Poslanikov potomak, Alijin unuk, Husejnov sin, pa kaže, tako mi je Allah, da mi Jezid tebe nije spomenuo imenom i prezimenom. I rekao da se dobro držim ako ti se šta desi. Ne bi sigurno nosio glavu na svojim ramenima. Pogledajte, namjesnik Medine, u periodu Ebu Sejid el-Hudri živ, malo prije smo spomenuli Sejida i Musaiba i mnogi učenjaki iz tog perioda. Zatim se dešava Abdullah ibn Zubeir, biva ubijen jedan od fitni, rušenje Kaabe 73. hidžretske godine. I tu je interesantno izuzetno prenio tu predaju ubistvo Huseina i zadnji susret. A Abdullah ibn Zubeir je Ebu Bekrov unuk, zato što je Esma Ebu Bekrova ćerka. I ubijen bio od strane Hadžađa i bila srušena Kaaba i od našeg šeha Abdusameda Nasova Bušatlića, žene iz vremena poslanstva, knjigu koju uradio, opisan je na koji način je ubijen i koji je zadnji bio trenutak susreta Esme i njegovog sina, zato što Esma 100 godina doživjela. Nijedan zub u svojoj vilici nije izgubila, još uvijek je 56 hadisa, između ostalog prenosi šerka Ebu Bekrova, majka Abdullah ibn Zubeira, kako emotivno prenosi njihov posljednji susret i kako prenosi njegovo ubistvo i rušenje Kaabe. 82. hidžretske godine se dešava bitka Džemađin, takozvana, kada su 100.000 Iračana je pokušalo Hadžađu da se suprostavi. Oni su priznavali Emevije, ali nisu više mogli Hadžađa da podnesu kao namjesnika. Pokušali su da mu se suprostave, ali nažalost to je završeno isto na način na koji nimalo nije bio interesantan. Mnogi su od njih pobijeni, između ostalog jedan od velikih islamskih učenjaka, Ebul Dževzai, iz generacije Tabiina, prenosioca hadisa, i on je u toj bitci ubijen, i opet je Hadžađ ostao da vlada. Zatim nalazimo kroz period Huseinove porodice, Hasan, sin Hasanov, imao je svoja tri sina. Sva trojica sinova ubijene su u abesinskim zatvorima. U abesinskim zatvorima prvog dana Ramazana, najstari među njima je ubijen. Prvog dana Kurban Bajrama, kao kurban prinešen. A Abasije su poslanikova porodica. To su potomci Abasovi. A Abas je amidža našeg poslanika. A već smo rekli da su njihova djeca poslanikova porodica. Oni su uspjeli Emevije da zbace s vlasti. Vidite šta rade našoj porodici, vidite šta rade poslanikovoj porodici. Izazivali su negodovanje i mržnju prema Emevijama. Kada su 132. hidžretske godine uspjeli da dođu na vlast, jesu li zaštitili poslanikovu porodicu? Ubijali ih u zatvorima. Čovjeka u 90. u 70. nisu birali, samo jeli, kažu, nađu ih u Medini, okuju ih i vode ih u Irak, u zatvore iračke, sa okovima oko vrata i oko nogu. Poslanikove porodice, Aline Fatimine nasljednike, i ovo je ono na koji su način oni skončavali. Od prvih dana pa do današnjih dana umetu je uvijek bilo problema i turbulencija. I naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam nije obećao uživanje na ovom svijetu, obećao nam je uživanje na budućem, dok je postojao hilafet i dok muslimani nisu imali alternativu izuzev da vladaju po Allahovom zakonu, to je moglo se podnijeti. Došao Muavija na vlast, vladao po šerijatu, došao Jezid i on je prakticirao šerijat. Moralo se klanjati, moralo se ići na hadž, moralo se voditi računa o nekim osnovnim islamskim normama. Kogod je dolazio na vlast, nije bilo demokratije, nije bilo komunizma, nije bilo kapitalizma i ostalih ideje. Znači, moralo se voditi računa, mi u vremenu fitni u kojem mi živimo, ukoliko neprijatelj islama uspije da postane dominantan, neće šerijat vladati. Neće dozvoliti da se klanja. Mi smo živjeli u sistemu, 50-godišnjem sistemu, gdje su ljudi najosnovnije elementarne stvari morali prekrivati u namazu. Možeš da zaboraviš o postu Ramazana i mnogim drugim stvarima. U našem vremenu linije između Darul Kufra i Darul Imana se je dosta izblijedila. Vi ćete naći danas usred Rima, naći će danas usred Vašingtona, naći će danas usred Moskve
nešto gdje se Allah veliča. A naći ćete usred Mekke osobe koje bogohulnički iznose određene izjave protiv islama. Znači, linija islama i taj darul iman i darul kufr u velikoj mjeri se pomjerio. Tu nas sve mora podstaći na jedan poseban oprez. Moramo tri put mjeriti pa jednom sjeći. Moramo tri put mjeriti. Naše odluke moraju da budu daleko pronicljivije i daleko više stvari da se uzima u obzir. Moramo biti marljivi šta radimo. Ali pogledajte sve ove fitne koje smo spomenuli, od ubistva, od smrti našeg poslanika, pa ubistva Osmana, pa ubistva Hasanovi potomaka. I pored toga bilo je zlatno doba islama. Tada dolazi od 75. do 150. živi imam Ebu Hanife. Živi u Iraku i razrađuje svoje fikske određene pravila na koji način dolazi do fikskih zaključaka. Trag znanstveni koji dan danas ostao. Tada se rađe imam Ahmed. Tada se rađe imam Šafi, imam Malik. Ljudi koji će ostaviti takav progres u islamskom umetu da ga i mi dan danas živimo. Tada će biti sedmorica pravnika Medine. Čiji stavovi fikski i čiji pobožnost je zabilježena u knjigama fika i u knjigama rekaika. Ono što su oni živjeli o pobožnosti, to se više nije ponovilo. U tim vremenima fitne, tada se rađaju imam Buhari, nešto kasnije, 192. godine hidžretske, sakupljač suneta, koji je toliki hizmet učinio za islam i muslimane. Bez obzira koliko su bili problemi i borba za prevlast, živjela je generacija ljudi koja je hizmetila islamu i muslimane. Ako danas u ovom vremenu mi to ne budemo, recite mi ko će biti. Recite mi koja će to omladina biti. Završit ću sa izjavom koju je rekao Hasan radijallahu ta'ala anhu kada se je povukao 41. godine sa vlasti, jer je on bio halifa, pa se povukao u korist Muavije. Pa su Hasanovi pristalice govorile mu, kaže, ti nisi emirul mu'minin, nisi ti vođa vjernika, ti si bruka vjernika. Njegove pristalice, oni koji su mu na posljedku ubili oca i oni koji će mu opet doprinijeti da mu bude ubijen brat. Kaže, nisi ti vođa vjernika, ti si bruka vjernika, zašto si odustao u korist Muavije? Pa je, kaže, tada rekao, el ar hajru minen nar. Kaže, bolje dunjalučka bruka nego džehennemska muka. I to su nakraj krajeva kriteriji uspjeha. Ono, svi mi priželjkujemo da budemo na mjestu Hasana, prvak mladića u dženetu, a niko ne bi volio da bude na mjestu onih koji su mu se suprotstavili. Izaberimo zato našu stranu. Subhanika Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.